Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Resulillah. Hvala Allahu Celle Şanuhu, gospodaru svih svjetova. Neka salavat selam na učitelja svijeta Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe i na sve one koji slijede praksu Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam i koji se takmiče u dobrim djelima. Drage braće i sestre, plemenite duše, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nakon zahvala Allahu Đelešanuhu, zahvaljujem se Međlisu Islamske zajednice Zenica, na čelu sa glavnim imamom, magistrom Tijanom Efendijom. Nakon toga zahvaljujem se mom dragom Ababu Hafiz Efendi Adešu Sulejmu Nafuni. Zahvaljujem se predsjedniku ovog džematskog odbora, Velijete Džamije Senaj. I svima vama koji pored izazova koji nas okružuju, vidljivi i nevidljivi, vi opet nađete vremena da se borite sa najljučim neprijateljem, a to je ego, koji nam najviše smeta na putu da ostvarimo ono zbog čega smo tu. Pošto su vjernici dobili zadaću da budu jedni drugima podsjetnici na Allaha. To je Rasul sallallahu alejhi ve sellem u hadisu rekao, kad su ga pitali ko je onaj koga Allah voli, Rasul sallallahu alejhi ve sellem odgovorio, kad ga sretneš, spomeni se Allah, to je taj. Vid lijepe zadaće vjernikove. Treba da radi na tome kako da ljude podsjeća na Allaha. I da bude od onih za koje Rasul sallallahu alejhi ve sellem kaže, najdraži robovi Allahu su oni koji umiljavaju ljude Allahu i koji Allaha umiljavaju ljudima. Dakle, ti, brate, sestro, imaš mogućnost da tebe Allah uzme da budeš sredstvo kojim ćeš prouzrokovat da Allah nekog zavoli i da neko zavoli Allaha. Nema ljepše uloge na dunjalku. Obzirom da je vjernikov život zanimljiv, interesantan, olakšano mu je time što mu je unaprijed kazano kroz šta će prolaziti. I onda mu je sigurno lakše da dočeka taj problem ili sve ono na putu što može da zasmeta. Kako je lakše sigurno kada vjernik unaprijed zna šta mu se sve može desiti. Još kad zna da mu Allah neće dati nešto da mu se desi što on ne može podnijeti. I onda nema potrebe uopšte da se sakira i da se brine. Već ono za čim se treba brinuti jeste kako da ovlada svojim egom. Zato je mnogo znakova kroz Kur'an, kroz hadis Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, opisan je taj neprijatelj koji, ako ne ovladamo njim, onda ćemo sigurno uživati da vladamo bilo kim. Kao simbol, kao znak podsjećanja je
upravo na tu konstantnu borbu jeste i sam mihrab. A sam mihrab jeste dokaz, znak da nas konstantno podsjeća i to još nisi ulišao u džami, moraš vidjeti mihrab. To je jedan razlog zašto je mihrab na sredini. Može biti tamo negdje, a? Ali kažu da je preporučeno da se direktno vidi skroz svana. Kad se ulazi da se odmah mihrab bude na sredini. A mihrab inače znači mjesto ratišta. Allahu akbar. Ču mjesto ratišta. Ja u svojoj džami rekao, zamisli da napišem ovdje, znaš, mjesto ratišta. Zapitali bi se mnogi, jel da, o kojem je ratištu riječ? O najmućem ratištu je riječ. Upravo to je Rasulullah rekao sa sebe. A da, a dok buke bejne džem bej, najmućiji neprijatelj je među tvojim prsima. U drugoj predaji, a da, a dok buke nefsuka wa havak, najmućiji neprijatelj jeste tvoj ego i tvoja želja. Borba protiv njega je na taj način kao jedan simbol, kao jedan podsjetnik. Kad te, kako god da te ko oslovi, da te napada, da te vrijeđa, da priča protiv tebe, ti samo njemu mahneš i to. Ovo je jedan korak. Dobar. Laga na tebe, potvara na tebe, da izmisli na tebe, da ti etiketu dadne bilo koju, a da ti ne reagiraš. To je Hazreti Marijema imala taj ispit od Allaha i položila je na tom ratištu i zato je mihrab simbol na njezino ratište. E, zamislite sene, nema što mi su govorili, a? Da je bludnica, da je ovo, da je ono, a? Svijet priča. Evo, ako ona dobila zadaću da ne reagira, Allah je rekao šuti. Ne priča. Allah. Taj neprijatelj, on želi da nam skrene pažnju na bilo šta od ovog svijeta. Samo da ne odredimo metu naše unutrašnjosti, naše najintimnije veze. Zato će on učiniti da posvećuješ pažnju bilo čemu, a ne ono što Allah želi. Znamo da je Allah Dželešanu svakom dao pravo da bira svoj pravac, svoju putanju, da bira svoj izbor, a svjetonazor koji želi, to je njegovo pravo. Čovjekovo pravo. Ali vjernik treba da zna koja je njegova meta, koji je njegov pravac. Koja je njegova meta u koju on gađa svakodnevno. Dokaz da je Allah dao pravo ljudima da biraju svoj pravac kojim će ići. Istidbillahu li kulli wijhatin huwa muwalliha fastabiqul khayrat. Kaže Allah, svaki ima svoj pravac prema kojem se okreće. Svako. A vi se takmičite u dobrim djelima. Neki prevode, svaki ima svoju kiblu prema kojoj se okreće. A inače, takav je izraz upotrijebljen. Dakle, svaki ima svoj pogled, svoj način, metod, svoj stav, svoj pogled. I ono što treba vjernik da analizira, koji je tvoj stav, koji je tvoj pogled u toku dana i noći. Je ti jasna meta u koju gađaš i dok spavaš. Nakon prateći stanje, promeni nekako, ne moramo da budemo u pravu, ali imam osjećaj da polako se meta nazire i vidi se meta, pogotovo kod omladine, počne polako da nekako da gađaju tamo gdje treba.
u ovom majetu u kojem Allah kaže svak ima svoju kiblu prema kojoj se okreće, svoj pravac prema kojem se on okreće, svoj stav kojemu je sve u životu. Takmičite se u dobrim dijelima, dakle dobrim dijelima ćete kazati koja vam je meta. Znači, dobro sam da ti vidi čovjek šta radiš, odmah zna koja ti je kibla. Ne treba to puno. Malo vidiš, vidi o čemu priča. O čemu priča? Šta mu je fokus? Šta najviše voli da podijeli? Dopalo mi se pravo jedan mufesir, Neđmuddin el-Kubra, kaže da postoje pet vrsta pravaca, odnosno pet vrsta kibli. Ha? Pet kibli. Kaže on, prva kibla jeste kibla tijela. Druga kibla jeste kibla ega. Treća kibla je kibla srca. Četvrta kibla kibla nutrine ili duha, kako hoćete. I peta kibla, kibla tajne, najskrivenije tajne u nama. Obratimo dobro pažnju sada. Kibla tijela, šta mu dođe kibla tijela? Šta je našem tijelu inače kibla? Ono na što smo fokusirani u toku 20 sata. Nek znate, kibla tijela kod većine jesu čula. O, šta će vidjeti, šta će čuti, šta će popit, šta će pojeti, kako će se izvrnuti, eto. To je kibla tijela. Većini ljudi je inače kibla njegova čula. On samo to gleda, gdje će, gdje će to fino pojesti. Kasnije ću se malim objašnjenjem za svakom od ovih kibli. Samo da bi došli do toga da vidimo kojim pravcem to idemo inače. A kibla ega, kibla ega jeste kompletan dunjalk. Ego uživa da ti bude kibla samo ovo što vidiš, ovaj svijet. Da samo o tome pričaš, ja vidi ovo što sam strelao, ovo što sam obišao, ono, ja sam proputovo, ja sam ovo, gdje si ti bio? Ništa nisam obišao. Znaš ono, ona želja za dokazivanje šta je ko uspio u životu. Od ovog svijeta. To je kibla ega i ego. Ego prema tome se najviše okreće. Kibla srca jeste ahiret. Ima oni koji imaju ono baš, znači srcem okrene prema onom svijetu. A kibla duha jeste blizina, ljubav, ono skriveno što voliš. Niko ne zna šta ti voliš, a unutra ti tačno znaš šta voliš. To je kibla duha. A kibla tajne, najskrivenije jeste Allah. Obratimo sad pažnju. Allah je dao da imamo ovu kiblu zvana Kaaba. Zapamti sad. Da ne bismo robovali čulima. Znači od Kaaba tijelom će se prema tamo okretat da ne bi ti čula postalo nešto što robuješ u životu. Zato Allah kroz Kur'an često Rasulullah sa sallam u hadisima prvo ajet afara ita meni tahada ilahu hava jesli vidi onoga koji je uzmao svoju strast za Boga. Allah. Znači svi onoga kome je kibla strast. A, jelo, piće. Znači, dakle, dao je tu kiblu da nam olakša da ne bismo robovali čulima. Ono što se od nas traži
suština bit jeste inače iza čula. Dao je Allah pokornost, namaze, propise, a namaz, zekat, hač, sve ovo. Znači, zbog čega je to dao? Gledajte, da ne bismo, da ne bismo robovali dunjaluku, pošto je ego kibla dunjaluk. Znači, nama Allah odjede namaz, post, zekat, hač, da nas podsjeća da ne smemo robovati dunjaluku. Da imamo ispravan odnos prema dunjaluku, da ga imamo, a da nas on nema. Tu se malo ljuljamo, onako, ali, ha? I klanjamo i kibla tu, a dunjaluk nas malo ufati, samo, a, samo nas prebaci. Nema ga više, ne dolazi. Dakle, odrijedimo propise da ne bismo robovali ono što vidimo. Ovako. Da nam to ne bude sve u životu. A tu spada čak i zapamtite. I muž, i žena, i dijete, a? Posla, kuća, auto, sve ovo, sve. Na, na, on mi je sve, djeca su mi sve. Ama, ću mi to sve, jel? Pa zašto kaže živim? Ja ću zašto živim, ako bi vam, živim radi njih. Kibla srca rečeno je ahiret. Dao je Allah ahiret. Kojim, ako nam je to kibla, a, srca našeg, tad ćemo početi dobijati malo neke darove od Allaha, neke milosti, neka, a, neki ošćaj, ljubav, neko razumijevanje, sve to, ha? I dao nam je ahiret da ne bismo robovali upravo tim blagodatima. Nego da opet robimo njemu. Dao nam je kiblu nutrine duha, zapamte ovo. Da osjećamo blizinu, nuž. Kogod osjeća u namazu neku lepotu, u postu, u zekijatu, u bilo, kojem radu, kojem radu. Zapamti, i ti me se stavljaš na kušnju, kako će se odnositi prema tome? Dešava nam se kad malo to osjetimo, a neko ne osjeća, da se malo umislimo, na kak, šta ti, na kakav ti, ništa ne osjećaš. Ne da ti da uzrok staviš na takav stepen da ti je to sve. To može biti i učitelj. Moj učitelj kaže zna sve. Ama, ne to zna sve. Znači onoliko koliko mu Allah da. A ne da kaže on zna sve. Zna koliko mu Allah dade. Dakle, dao nam je tu kiblu duha kojim osjećamo radost, lakoću, milost, nulu, bratstvo. A? Da ne bismo veličali brata, prijatelja, da ne bismo veličali učitelja, nego da veličamo samo Allaha. A naravno, respekt, ljubav, sve je tu. A dešava se da se malo pretjeruje i da se ide malo u jednu krajnost koja je negativna po nas. I peta kibla, to je kibla tajne, najskrivenije, to je Allah. Dao je sebe za kiblu, da ne bismo robovali sebe, da ne bismo mi robovali sebe, odnosno da ne bismo mi obožavali sebe. Na, kad ono, uživaš kad te fale, kad te ono, znajte kaj, pa mislim, to sam ja, jesu. Da ne bi došao u poziciju na ozbiljna u koju je došao faraon, kad je rekao to što je rekao. Dakle, dao nam je sebe kao kiblu, prema kojim će se biće okrita prema njemu, da ne bismo počeli dizati sebe na neki stepen koji ga Allah Dželešanu ne voli.
Evo, vratimo sad pažnju do ovog, braću i sestri. Ovisno o tome šta nam je kibla u životu, ovisno o tome koliko smo okrenuti prema Allahu, gdje god da smo, toliko nam zavisi stanje u okruženju gdje živimo. Gledajte se stanje kako je. Mnogo što što nam je kibla. Mnogo što što. Jer čim ne pričamo, čim se svaćamo, čim se mrsimo, čim ne razgovaramo, to znači da nam je kibla nešto drugo. Allah. Kaže Allah sve bilo vahajtu, ma kuntum fa vallu vajukom šatra. Li alla yakuna lin nasi alaykum hujja illa alladhina zalamu minhum fala takhshawhum wakhshawni wa liutimma ni'mati alaykum la'allakum tahtadun. Kaže, gdje god da se nađete, okrećite vaša bića prema njemu, prema Allahu. Dakle, i mimo namaza, gdje god da se nađeš, na poslu, gdje god da se nađeš, dušo, bud svjestan da se okrenu prema njemu, da te on prati i da to što radiš, da radiš samo zbog njega, ne očekujući ništa od ljudi. Ovisno o toj kibli će nam biti stanje u okruženju kako jest. A mnogima je kibla Kjaba, opet ćemo se mi prema Kjabi. A? Ali inače, životna skrivena kibla možda jeste karijera. Nažno. Kje kibla mu na, on je prvak. Kibla mu je naš, on je glavni. Kibla mu je žena, kibla mu je muž. Kibla je muž, kibla je dijete. Mnogima. Sam fokus on, ona i tako dalje. I onda očekuješ ti zdravu promjenu? Ne, ne, ne. Nema. Kaže Allah, okrećite se bićem prema njemu, da ne biše ljudi imali išta da vam prigovore. Koji ljudi? Nemuslimani koji nas okružuju. Kad nemusliman ima nešto protiv tvog ponašanja kao čovjek, zapamti, nisi još okrenut prema kibli. Allah. Makar klanjao pet vakata, zapamte ovo dobro. To ne znači da neće biti onih, kad biste vidjeli kako treba, kad budemo kako treba, inače okrenuti prema kibli biće. To ne znači da neće biti ono koji će vas vrijeđati, koji će pricati protiv vas, koji će vas napadati, tako da. Kaže Allah, osim oni koji zulum čine. Znači, oni će vas svakako vrijeđati, ali samo vi budite okrenuti prema kibli. Ne bojte se onda njih, bojte se mene, Allah. Tak, dakle, oni vam nemaju ništa. A sad nam izgleda da svašta nešto rade. Zato što mi smo okrenuti prema kibli. Zato što nam je kibla nešto drugo. Zato može da mogu da manipulišu i sa zemljom, i sa ekonomijom, i sa politikom, i sa ovim, i sa onim. Ha? Samo zato što je naša kibla sezonska, ova kibla prema kojoj se okrećemo. A mamo recimo, i poslije namaza, gdje god da si okreći se prema njemu. Iznenaditi, sve, ali od njega nisam očekivao. Sve, ali to nisam očekivao. Ja ovaj hadis često ga spominjem, jer mi je otkrio razumijevanje mnogo ajeta u Kur'anu. Kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, ako se kod muslimana nađu tri osobine, u njegovom srcu, ako se nađu tri osobine, to srce ne može biti prevarano, korumpirano, ne može da izda lakar. To znači, ako fali jedna od ovih osobina u tom srcu,
Nemoj se čuti onda zašto izdaja, zašto ovo, zašto ono, zašto ono. Nego radi ako moraš da se osvijesti ta osobina kod njega, da on to osjeća. Prva osobina jeste, kad radiš to što radiš, da radiš samo radi Allaha, da ne očekuješ ništa od ljudi. Evo, ovo je malo teška osobina, a? Mi obično kad radimo, volimo obvezno da spomenemo. Malo izdašao sam u sucu, da sam dao sam, ne imao neki problemi, pa sam pomogao. Halal bilo, mislim, a reto. A mam, kad smo halali, što pričaš, Bog? Što imaš potreba da pričaš kad smo halali? Dakle, očekujemo kad izađemo u susret drugom, očekujemo da nam se vrati na bilo koji način, makar verbalno. Da nam se vrati. Hoćemo da zarobimo čovjeka sa onim kad mu pomognemo. Prije nego što sam mu pomagao, salam je te mako, ono, salam alej, kako si, amde. A kad sam počeo pomagat, salam alejkom, dakle malo, kako si, dobro, već si saginje malo, znaš, On ošća potrebu da ti tražiš, da mu se, da se zahvaljuje, zato on ima potrebu da se sagine malo, Allah. Allah kada pisuje vjernike, oni kojima se pomaže, kojima se izlazi u susret, uopšte ne osjećaju teret, dužnost prema onima koji su im pomogli. Nikakav teret ne osjećaju. Ne osjećaju da mu je dužan Allah. A mi ono obavezno mu naglasimo, bondiramo mu da znaš da sam ti ja pomogao. Da znaš da sam ti ja sina zaposlio, nek znaš. Mislim, tako to. Mislim, tako mi pomažemo to. Neće nam reći, ne moraš vratiti, jak. Evo osmina. Kad je dobro djelo oslobođeno od nas, zapamte ovo, braći i sestri. Tad nam Allah Dželešanuhu trasira put ka sigurnosti. وَمَنْ عَمِلَ صَالِحًا فَلِأَنْفُسِهِمْ يَمْهَدُونَ Kaže Allah, oni koji rade dobro djelo, a dobro djelo jeste oslobođeno od nas. Oni sami sebi put trasiraju. Allah. Druga osobina koja bi se nađe u srcu muslimana jeste savjet. Kad se sam da posavjetuješ brata, sestru. Radi Allah. Pogotovo da posavjetuješ pretpostavljene. Mi često znamo kazati ovo. Vala, ja išao to savjetim, ali nije me primio. Znaš, nije me primio, tako da. Nije to savjet, brate. Savjet jeste kad ti specijaliziraš se u poslu, u daru kojeg ti Allah dao. Mi ćeš da će taj pretpostavljen kod tebe doj, da pošalje da kupi nešto od tebe. I kad bude vidio kako radiš, na koji način, od kvaliteta tvojeg, ti njemu daješ savjet, svidio kako se samo on pravi. I svidio kako se auto pravi. Kako ti državu praviš, Allah akbar. I ovo je savjet. Kad on vidi, jedan mi napad, jedan brat, hej, stranci njega fale kako je dobar kao majstor. I kod njega svoje auto popravljaju. Ha? I ministar svoj auto doveo kod njega da napravi. I on njemu kaže, reci ministru, je zadovoljan si kako se pravi auto? A on je kao prezadovoljan. Recimo, ja nisam baš zadovoljan kako on radi. Čio, kao majstro, vidi ovo. Sve se gdje će majstro doći do njega, doći do njega auto njegovo. Pa ćemo poznat poruku. Lakle. Niko je odmah, a? Je zadovoljan sa mnom, je? Eto, nek malo provjeri. Je narod zadovoljan sa tobom? Allah, akvar. Evo je jako bitno. E ovo je savjet na najpismeniji način. Nemoj, brate, sestro, davat savjet onom ko ne želi. Ti dojem, ede, dam ne savjet. Šta ću mi dam? Neću. Nemoj ti nametati sa savjetom, ne. Savjet treba da želi on, pa onda da mu dadeš. A ne, vala da ti kažem, da dam jedno savjet. Šta ćeš ti na ovdje? Odmah njemu šetan ide, odmah njemu šetan ide. Ti mene da daj. On tebi da kaže da gotovo, tu je već sve sad. Treća stvar, koja ako se nađe u srcu muslimana, to srce ne može biti prevareno, ne može korumpirano biti. A to je čuvanje džemata, Allah.
čuvanje džemata. Brate, da čuvaš džemat na način s kojim je Allah zadovoljan, da budeš dostupan, spreman, da sve što je dato tebi kao dar, da stavljaš na raspolaganje ne očekujući da se zahvaljuju. To ne znači da ovi kojima se uradi ne treba da kažu hvala to, mi to, hvala predsjedniku što je uradio, on je najbitniji za ovo, on je najodgovorniji, on je najviše organizirao, tako dalje. Ne kažem da ne treba se zahvaliti, ali nemoj ti očekivati to. Nemoj to očekivati, to je jako bitno. Kad se ove osobine nađu u srcu, nema onda. To srce ne može biti prevareno. Ne može da izda. Jer to srce je ostvarilo ubeđenje. A tri su zastora zbog kojih nema ubeđenje. Tri su zastora. Kaže Ibrahim ibn Adham, nikad nećete osjetiti čvrstoću u vjerovanju sve dotle dok ne budete sklonili tri zastora. Prvi zastor jeste tuga za onim jučer. Drugi zastor, radovanje onim što imaš. Treći zastor, uživaš kad te fale. Allahu akbar. Ovo je prvi zastup. Kad tuguješ za onim što je bilo u prošlosti, to znači da si nervozan, ljud, uznemiren. A onaj ko je uznemiren, on ne može primati pouku. A ako se raduješ onim što imaš, to znači da si pohlepan. A pohlepan biva uskraćen razumijevanja. A kad se fališ, kad uživaš, kad te fale, onda nek znaš da si samodopadljiv, narcis. A onaj ko je samodopadljiv, njegova djela se poništavaju. Allah. Ta djela nemaju snagu. Na ovaj način otvara se polje razumijevanja, ubjeđenja, koji mijenjaš pogled prema insanu svakom, gledaš svakog insana onakvog kakvog Allah želi da ga vidi. A ne onako kakvog su roditelji napravili, kakvog je sistem napravio, nego onako kako ti želi, kako, jednostavno ti želi da ga vidiš onako kako Allah želi da ga vidi. Kad takav pristup imaš insanu, onda je skroz drugačije. Mora se ovo sa tobom posvađati. Nemoj ti sa njim, nemaš vremena, ne isplati se. Mogu oni biti u zavadi sa tobom. Nemoj ti sa njima. Kaže Isa alejhi selam, lako biti dobar prema onima koji su dobri prema tebi. Hajde budi dobar prema onima koji su loši prema tebi. Pa ćeš biti dobar kad loš prema meni. E pa hajde, pa misija poslanika jeste upravo to, da od neprijatelja praviš prijatelja. Allah. Ej, da od neprijatelja praviš prijatelja. Vidi ovaj projekat, ej. Znači, sam biznis je fokusiran na to kako da od neprijatelja praviš prijatelja. A kako ćeš prijatelj ako ti nisi prijatelj? Jer sada sam imao je takav pogled, tačno se vidio kroz njegovu praksu da je on je od neprijatelja najveće pravio prijatelje. I gledao je svakog insana, gledao je svakog insana sa dozom ljubavi, brige, pažnje i želje jedva čeka da toga dođe, jedva čeka da se spasi vatre. To je njegova žena bila. Zato je on nije dao da se skrnavi i čija čast. Nije dao na čast. Subhanallah, jutros ovo ću podijeliti sa vama. Rasul sam imao je običaj prije nego što je spušten jedan ajet da u dovi kaže da proklinje mušnike. Da proklinje mušnike. Idolo poklinke. I Allah mu spušta ajet. Lejse leke min il amri šeji. Evo je tuba alijem, evo je adibahom. Fino zalimu. Ne znam se od tebe, hoću ja njima oprostiti. Ili hoću li krnit. Allah. Zato što ne čine zulu. Otac Rasulullah nikad nije proklinio. Nikom. Zato je rekao hadis posle toga. Ja nisam poslan da proklinjem
niti da rastjerujem ljude. Allahu akbar. A neko uzima dokaz upravo te dobe u kojima se spominje da je on proklinio. Zašto je proklinio, proklinio, da mogu da mu se ovo desilo. Kad zato se poslanik proklinio. On ne zna da je sebe, a je spušten upravo zbog toga. Od tad Rasula nikad nije proklinio, ne sam da nije proklinio, nego nije dao da se proklet čini otac od jednog ashaba koji je inače ubio muslimane ashabe. Jedan Rasul sam pofali jednog ashaba, a jedan nakon malo bilo krivo, sa egom još nije neku bitku, još je u sparingu sa egom, na, nije ga oborio to. I onaj, i njemu se pojavio ego i ono, dobro znam, ali komu je bio babo? E, Rasul pofalio njega, a on samo dobacio, komu je bio babo, znaš. A inače, babo mu bio, inače, ubica ubio, ashabe i tako dalje, a umro, znaš, mušnik. I Rasul onda je rekao, najuzbiljnije, najstrožije, od danas, da niste spomenuli oca njegovog. Allahu akbar. Rasul se sad nije dao da se priča protiv mušnika koji je preselio, ej, koji otišao na onaj svijet. Ubio mu se na ono, nije dao da se on uznemirava. Pa kako ćeš onda ćete za vrata muslimana reći da Bog da mu ovo, da Bog da mu ono, znaš, da Bog da nemo, da Bog da nešto, znaš. Otkud to? Gdje se to naučio, gdje je to? To nema veze sa namazom, to nema veze sa, put, sa putem vijenikovim. Vijenik je taj koji čuva čast svakog insana. Ti ostani ti, a on što je takav? Ogradi se ako umiješ. Ako umiješ, zabrindiraj se vjerom ako znaš. Zabrindiraj se naukom, znanjem iskrenim. Vidi se onda kako je. Zato je stvar ako sam sredan. Tužit ću svakog na onom svijetu. Ko bude skrnavio čast drugog i nemuslimana. Slušaj ovo. Ej, tužit će poslanik. Pa mi se svidila ona izreka ovako u Bosni. Često kažemo, znaš da kažemo svaka čast. Znaš da kažemo svaka čast. Ja se pitu, što znači ovo svaka čast kad kaže Dubica? Zabavite ovo. Ne kaže se svaka čast onom koji je uspio u nečemu, a vama ne priča s komšijom. Ne kaže se svaka čast onom koji je postao šampion. Znaš, a neopravdano se razveo. Ha? Zato što je blud učinio. Veselo. Ne kaže se svaka čast onom koji je aman prvak u svijetu u nečemu, znaš, a vama mrzi. Ne priča s najđom, ne priča s babom. Ne kaže se njemu svaka čast. Svaka čast se kaže onom ko čuva svačiju čast. E njemu svaka čast. A ima i ovo u suprotnom smislu se kaže svaka čast, u negativnom. Kad te neko izradi, onda mi kažemo, e svaka čast. Jel da ima i ovo? Šta sad ovdje znači ovdje svaka čast? Ko bi vas zapamti, nisi udario na moju čast, nego na čast svakog onog koga znam. Allah akbar. Znači, pazi što radiš. Jer svako najmanje zna 50-100 ljudi što nas odiđa. I ti uznemirio njega. Zapamti, uznemirio si svakog onog koga ovo znam. Vratimo se, braći i sestre. Na temelju. Stanje se mijenja onoliko koliko mi promijenimo pogled, ukoliko koliko mi promijenimo kiblu. Allah akbar. Oslobodimo se kibli koje prouzrokuju da budemo poniženi. Oslobodimo se kibli koje prouzrokuju da budemo alatka nečije da se igri. Bili smo u Slanci kada nam je bilo zabranjeno da studiramo vjeru. Zapamte ovo, neću zaboraviti nikad. Nisi mogao da upišeš neki drugi fakultet kad završiš srednju školu, a? Ostaje samo jezik. Ne smiješ vam u ekonomiju, nešto, ja. Što je problem? A zapamte ovo dobro. Zbog čega? Znači što sve vrijeme hoće da dokažu da musliman inače ne zna da organizira život. Evo je želja njihova. Musliman ne može biti sposoban, biznismen, ne može biti stručnjak, ne može biti prvak u nečemu. To oni žele. Ovo ja često ponavljam, imam i potrebu sad radi pouke. Onaj ko želi,
onaj svijet, a neće ovaj. Vjerujte, on će dobiti državu preko noći ako treba. Ma klanjat će, sve klanjat, sve posti, sve, samo nemoj ti da studiraš, da analiziraš, nemoj da izumiš, nemoj da pratiš tehnologiju, nemoj da nešto izumiš lijepo, ha? Dobit ćeš državu preko noći. Zapamati ovo dobro. Možeš volaj tavaf tako hoćeš. Ali nemoj da bi slučaj nešto izmislio, znaš da ti auto nešto, jao. Ne može to. A onaj ko hoće samo ovaj svijet. Nauka, znanje, industrija, tehnologija, ona. A neće onaj svijet. I on će dobiti državu preko noći. To nije nam bitno. Samo nemoj da imaš vjeru nauku u školi. Lako. Lako. To ćemo ti držati preko noći. A onaj ko hoće i onaj svijet, i ovaj svijet, što je slučaj inače sa Bosnom i Hercegovinom, zato ti ovo. E tu je glavni razlog zašto je ovako stanje, nek znate. A, ne može, ne može general da bude, da klanja pet vakata, ne može. Ne može da bude. A, ne može biti stručnjak, ha? Da klanja pet vakata, ja, ne može to bude. To je privatna stvar. Zapamte, braćo, napravimo spoj između onog i ovog svijeta, iskreno, želeći dobro svakom, čuvajući čast svakom, ne podcijenjujući nikom, obrazujmo se i vjerski i svjetski, jer dopustili smo stanje da budemo i vjerski i svjetski obrazovani, ali kible su nam različite. I vjerski obrazovan, a ti bro mu pare možda. I dobro obrazovan. Vjerski nema rastura. A inače kibla mu? Ko je kibla mu sam sebi. Samo što se ne okreće prema sebi, ko smo gledali stani našo. Jes, ja sam to taj. Evo dokle, a, dokle je došlo kad se ide, kad imaš i jedno i drugo, a inače imaš samo radi dokazivanja. Samo radi dokazivanja. Da procijeniš, ponižiš, da dokažeš da si bolji i tako dalje. Vjernik. On se ponizi radi Allaha. Čak i prema bratu. Allah radi Allaha se ponizi. Ko to uradi, Allah će ga uzdići. Man tawada an Allah, rafa'ahu Allah. Ko se ponizi radi Allaha, Allah će ga uzdići. A ne nam ono, ne da ego. Ma neću mu ja otići, pa Allah, znaš, ono, pa čekaj, ti spogriješ, neću. Ovo prvo dođe, pa onda ću ja otići. Zapamti Bogu. Ono što najviše, konstantno na čemu treba raditi, jeste iskrenost naša. Zapamte. Iskren pristup i vjeri i znanju. Bez te iskrenosti koja je konstantno, zapamtite, uvijek će dominirati stanje, ono nestabilno, nesigurno, što? Zato što propuštamo farz konstantni, a konstantni farz jeste iskrenost. Kaže jedan Amerikan, neće biti primljeni, privremeni farzovi, ako ne budemo imali konstantni farz. A privremeni farzovi su post, zekijat, hađ, kurban, sve. To je, znaš, klanjaš od do, ideš na hađ od do. To su sve privremeni farzovi, obaveze. Ali stalna obaveza jeste iskrenost. U toj iskrenosti, brati se, evo da veli, napravimo korak, ovim ću završiti. Napravimo korak. Iskreno želi da imaš korektora kroz život. Daj dozvolu bratu da ti ukaže u čemu griješiš. Reci, brate, koje znaš, ha? Brate, dajem tebi dozvolu, dajem vama dozvolu da mi kažete kad god vidite nešto što vam se ne sviđa, kad god da mi to kažete. Iskreno. Ako ne možeš podnijeti, da ti direktno kaže, recimo nek ti poruku pošalje. Možda ćeš lakše podnijeti.
Stvarno, Vala, si pretjero, bezoprezan si bio sinoć, na, baš si ona nekako neljudski postupao. Znaš, ono, to nije dobro. E, ako imaš jednog takvog, to je dokaz da želiš da budeš iskren. Allah. Ako nemaš, a da ne govorim na globalnom planu, na kolektivnom planu, ako nema u zajednici da on kaže, kao nešto što vodi u vlasti, tako da kaže, efendi, mufti, ahbabu, komši, dajđi, a, da mu rekaš, slušaj, molim te, ukazuj mi na ono što ne vla, reci mi stopu. Ako nema toga, vidit ćeš onda kako će šeitan raditi svoj posao, kako će on dominirati, kako će on usmjeravati inače ljude ka kibli koja njemu godi, a on mrzi kiblu. Mrzi kiblu, najuzvišeniji, to je Allah. Ja molim Allah Đelešanu da nam dade snage da promijenimo kiblu kojom Allah nije zadovoljan. Molim ga da nam dade da nam kibla bude on biće. Molim ga da iz nas izbaci sve ono što ne da, da budemo ponosni na ovom svijetu i na onom. Allahu, izbaci iz nas sve ono što ne da, da osjetimo u robovanju. Allahu, poveži nas vezom neprekidivom, upotrijebi nas za dobrobit zajednice, podari nam znanje od koje ćemo imati korist, zaštiti nas od zabluđujućeg znanja, uveži nas vezom neprekidivom, da vas Allah nagradi na pažnji. Salamu alaikum. Zaista, postoji hafiza nešto reći, ne znam koliko bilo smisla, samo možemo da zahvalimo Allahu što imamo ovakvog roba, što imamo ovakvog insana, što imamo ovakvog daji koji može da okupi ovoliku masu. Ja vam još jednom molim Allah da vam podari još jednu snagu, još jači izvor odakle se napaja i da teče sa njegovog djeca kako bude, ide li hajde. Salamu alaikum.